U drugom ciklusu osnovne škole, tačnije za više razrede, nastava će se ostvarivati putem Google učionica, odnosno na daljinu, uz korišćenje odgovarajućih platformi ili sistema za upravljanje učenjem i putem javnog medijskog servisa Srbije, što znači da će pratiti na televiziji časove. Za niže razrede nastava se kao i do sada, odvija u školi. Od marta ove godine, znači do kraja školske godine, imali su uglavnom nastavu koja se odvijala na sličan način, tako da su već upoznati sa svim tehnikama i načinom rada. Polugodište se završava 18. decembra i zimski raspust traje od 21. decembra do 15. januara.